Dobro veče, poštovani građani Republike Srbije. Povodom održavanja desetine javnih okupljanja na celoj teritoriji Republike Srbije, a u cilju informisanja javnosti, Direkcija policije, Ministarstvo unutrašnjih poslova je organizovala izjavu za javnost. U cilju pripreme da sva javna okupljanja prođu u najboljem redu i bez narušavanja javnog reda i mira, policija je preduzela niz preventivnih mera i na osnovu bezbednosne procene i zahteva rukovodilaca područnih policijskih uprava planirala je mere iz svoje nadležnosti. U organizaciji Centra za društvenu stabilnost na 167 lokacija održana su prijavljena javna okupljanja pod nazivom Građani protiv blokada, na kojima je, prema izveštajima rukovodilaca sa terena, prisustvovalo oko 167.000 građana. 157, izvinjavam se. Istovremeno su održana i druga javna okupljanja koja nisu prijavljena na 22 lokacije na kojima je, prema izveštajima, prisustvovalo oko 4.000 građana. Znači, ponavljam, na skupovima Centra za društvenu stabilnost na 167 lokacija prisustvovalo je 157.000 građana, a na drugim javnim okupljanjima na 22 lokacije oko 4.000 građana. Na svim javnim okupljanjima nije bilo narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, ali je došlo do pojedinačnih incidenata na nekoliko lokacija, gde je dovedeno ukupno 5 lica, a u Bogatiću smo imali i 2 povređena policijska službenika. Blagovremenom postavkom kordona policije sprečili smo konfliktne situacije na nekoliko lokacija i policija će i dalje u saradnji sa